Kako je više puta istakao Đorđe Radinović, predsjednik opštine Stara Pazova, bez razvoja privrede nema ni razvoja i prosperiteta opštine. Stoga je opština Stara Pazova pokrenula još jednu u nizu akcija kako bi izašla u susret domaćim privrednicima i pomogla im u razvoju i napretku. Reč je o deobi parcele 6 hektara za potrebe privrednika. Prvo jednu parcelu 6 hektara preparcelisati i prenameniti u 22 parcele manje da mogu privrednici koji su manjih kapaciteta da kupe te parcele i da se polako iseljavaju iz naseljenih mesta. To je prosto jedan početak nekog zaista, da kažem, vida jako dobre saradnje lokalne uprave, opštine i na kraju krajeva i države sa privrednicima. Predsjednik Radinović je u razgovoru sa premijerom Srbije Aleksandrom Vučićem istakao još neke vidove pomoći domaćim privrednicima. Naime, opština Stara Pazova će biti jedna od prvih opština u kojoj će se privrednici udružiti i aplicirati za subvencije države za novozaposlene radnike. Znamo da su teški uslovi za dobijanje subvencija i da uglavnom strane kompanije dobijaju subvencije zato što te određene uslove ispunjavaju i otvaraju nove firme. A postojeće firme jako teško dođu u situaciju, jedan od uslova je da zapošljavaju više, da tog momenta zapošljavaju više od 100 radnika. Znači, ove naše kompanije, kao što je Medio, znači, ali svake godine po 20-30 radnika i zaista smo napravili jedan dogovor, jedan plan gde ćemo moći zajedno da formiramo jednu grupu privrednika, jedno udruženje gde ćemo zajedno, da oni zajedno recimo zaposle 200-300 radnika i gde ćemo ih omogućiti da apliciraju i dobiju subvencije, ali isključivo domaće firme. Kako je prepoznata u Srbiji kao opština sa velikim brojem uspešnih firmi i kompanija, upravo će Stara Pazova biti pilot projekat ovog vida pomoći domaćim privrednicima. Prvi sastanci na ovu temu biće održani u julu mesecu, kako bi već na jesen moglo da se krene u realizaciju.